sada pitanje za glavnu nagradu. Prva petorka košarkaškog kluba Bosna iz finala 79. Čemo buraz ovo pravo, lako. Ajde, 10 sekundi za 10 gajbi sarajevskog piva. Alo! Mirza Delibašić, Ratko Radovanović, Varajić, Žarko, Hadžić, Sabit i Bosiočić, Boško. Bravo, čestitamo. Javite se kasnije da preuzmete nagradu. E, ortaci, imam 10 gajbi cugi, hoćemo napravimo neko zezanje. Sarajevsko. Okus zlatnog doba. A ko je bio trener? Goša Tanjević. Daj nešto teže.